Atlas Grupa na teritoriji Podgorice planira da realizuje projekat Novi grad koji prema preliminarnom konceptu predviđa da se na prostoru od 10 hektara izgradi shopping centar sa brojnim sadržajima, najavio je predsjednik grupacije Duško Knežević. On je u intervju u agenciji Mina Biznis kazao da se projekat Novi grad koji se nalazi na lokaciji Staklenika u Golubovcima planira u saradnji sa gradonačelnikom Podgorice Slavoljubom Stijepovićem, njegovim timom i lokalnom zajednicom. Knežević je dodao da je trenutno u saradnji sa Stijepovićem i njegovim timom u proceduri i definisanje lokacije na kojoj bi Atlas Grupa izgradila novi objekat Univerziteta Mediteran, pored kojeg bi se mogao smjestiti i International College, koji ta kompanija također planira da izgradi u Podgorici. Knežević je saopštio da je Atlas Grupa gradila Atlas Capital Centar u Podgorici u vrlo izazovnim vremenima u kojima su i mnogo manji investicioni projekti u regionu često morali biti zaustavljeni. Ponosni smo da smo u jeku dvije uzastopne recesije uspjeli da realizujemo investiciju od 150 miliona eura i da kroz nju skrenemo pažnju Ujedinjenih Arapskih Emirata na naš region. Svjedoci smo koliko je kapital iz ove zemlje sada bitan i za Crnu Goru i Srbiju i drago nam je da smo mogli da doprinesemo u razvoju regiona. On je dodao da planiraju jačanje privatno-javnog partnerstva na nivou lokalne samouprave i dodao da je takav i projekat luksuznog kompleksa u Pržnu koji će Atlas Grupa samostalno finansirati. Veoma smo zadovoljni interesovanjem imajući u vidu da već sada imamo 5 kupaca iz Azerbejdžana za najveće apartmane u kompleksu. Imovinsko-pravna pitanja koja su kočila realizaciju u prethodnom periodu riješena su i trenutno smo u završnoj fazi izrade projektne dokumentacije i očekujemo početak radova najkasnije do proljeća. Knežević je naveo da je dobra saradnja koju Atlas Grupa ima s opštinom Budva rezultirala željom gradske uprave za većim učešćem u projektu izgradnje novog ekspo centra i taj projekat se planira kao intenzivno privatno-javno partnerstvo. Budva kroz ovaj projekat ima priliku da obnovi sajamske kapacitete u skladu sa strategijom Crne Gore i postane regionalna destinacija za kongresni turizam. U toku je razrada detalja, a početak izgradnje je planiran za narednu godinu, najizvjesnije nakon ljetne turističke sezone. On je naveo da je kroz investicije i održavanje redovnog funkcionisanja Atlas Grupa do sada uložila 14 miliona u bolnicu Meljine. Mi smo bez obzira na činjenicu što nas je strateški partner praktično napustio uslijed dugog čekanja na usvajanje planske dokumentacije u opštini Herceg Novi od skoro 2 godine i uprkos započinjanju ekonomske krize, aktivno nastavili promociju i pregovore sa ostalim respektabilnim centrima u oblasti medicine poput John Hopkinsa iz Washingtona sa ciljem da se realizuje projekat zdravstveno-turističkog kompleksa Meljine. Upravo kroz intenzivnu komunikaciju sa potencijalnim partnerima, kako je naveo, došlo se do odgovarajućeg koncepta koji je definisan kroz predlog nove urbanizacije kompleksa Meljine i koji izdvaja bolnicu od hotela i turističkog rizorta u zasebnu cilinu unutar zahvata kompleksa. Vlada je skoro najavljivala izmjenu urbanističkog plana za RT Kobila, a Atlas Grupa je na toj lokaciji najavila jedan od najvećih projekata iz svog portfolija. U saradnji sa našim partnerima iz Azije i sa Bliskog istoka nalazimo se u finalnoj fazi pripreme novog master plana za Punta Mimosa projekat. Ono što vam u ovom trenutku možemo sa ponosom istaći jeste da se radi o jednom od najboljih koncepata na Mediteranu kada su u pitanju mixed use resorti. Kada je riječ o Atlas Mont fondu, Knežević je rekao da će zahtjev svakog akcionara biti u potpunosti ispoštovan u skladu sa zakonom i stanjem samog fonda. Govoreći o aktuelnim promjenama na Univerzitetu Mediteran i u Atlas Grupi, Knežević je kazao da je u pitanju privatna kompanija i da svoje kadrovske i poslovne odluke ne mora nikom objašnjavati, ali i dodao da je u prethodnom periodu urađeno dosta u pravcu modernizacije i povećanja operativnosti, menadžmenta i sistema.